Crkva Svetoga Stefana katolička, koja je najveća na Balkanu, koja se nalazi u Skadru, je bila najveća sportska dvorana, na primjeru, u zemlji. I u to vrijeme 40 martira religije izgubilo svoj život, koji su bili čak i imami džamija, predstavnici pravoslavne crkve, katoličke, kao i čuveni kardinal Vićenc Prenuši, koji je Enver Hodža 40 martirima oduzeo život, koji je streljao na jedan dan. Zato što su se suprotstavili njegovom sistemu i rekli: nećemo mi odreći se prava religije. I on je napravio primjer od njih i oni dan danas nisu zaboravljeni, dragi moji prijatelji. I čvrsta ruka komunizma je vladala od 85. godine. U to vrijeme Enver Hodža je preminuo, pre par godina, 3-4 godine preminula i njegova supruga, ako ne grešim, 103 godine imala, Nedžmije Hodža. I ona i Ramiz Alija su preuzeli vodstvo, ali u to vrijeme iz Skadra je krenula velika studentska revolucija, a također i kompletne Albanije. Albanci više nisu htjeli da trpe taj komunizam, tu čvrstu ruku, taj genocid nad narodom, jer ljudi su mnogo propatili. I danas mnogi se pitaju šta se desilo s njihovim porodicama, gdje su završili, jer sistem je bio stvarno prestarog za našu zemlju. Znate li što znači 50 godina zatvorene zemlje, onda narod ovako pusti? To nije tako lako. Ali ona je predvodila zemlju s Ramiz Alijom do 90. godina uz vodstvo u to vrijeme čuvenog Sali Beriše, koji je pobjedio na izborima 91. uspio da pobjedi komunizam i parlamentarnim izborima, i u to vrijeme čak u Tirani, koji dan danas ima status glavnog grada i ima 1 milion stanovnika, koji je samo 40 km udaljena od Trača, u to vrijeme je srušen i ogromni spomenik koji je bio 25 metara visok ispred Đerđa Kastriotija Skenderbega na bulevardu Skenderbeg, i gdje je jednom zauvijek pobjeđen i komunizam. 1992. godine po prvi put u istoriji granice su bile ponovo aktivne, i to je razlog zato što dan danas 400.000 Albanaca živi u Grčkoj, 800.000 u Italiji, a sumnja se da po širim svijetom žive još 5 miliona Albanaca. U južnom dijelu Albanije se priča gekski dijalekt, u centralnom i južnom dijelu toskski dijalekt. Razlika je među dijalekata, pošto ima mnogo utjecaja italijanskog jezika, pošto Albanija kao zemlja bila mnogo puta u istoriji zauzeta, 1168. prije Krista od Rimljana, 1040. 80. od Bugara i cara Simeona, 1396. od Venecijana, i zadnja okupacija je bila 1470. 879. godine, kad je Mehmed II, Mehmed the Conqueror, ili bolje reći osvojač, uspio da zauzme Albaniju. Gdje je 500 godina Albanija bila pod Osmanlijama. Nemojmo da zaboravimo da zadnji turski vojnik Albaniju napustio 1912. godine, kad je sad baš Toptani u to vrijeme i u Skadru prvi put otvorio vrata Erozafe tvrđave. Ali Albanija je uvijek bila okupirana zemlja, nikad nije imala pravo da bude sopstvena zemlja, uvaženi gosti. I u Prvom svjetskom ratu 1914. do 18. je bila više vojno polje između velikih sila Austro-Mađarske, također i Francuske. U Drugom svjetskom ratu Mussolini 39. zauzeo Sarandu i dan danas luka nosi ime njegove ćerke koja se zove Porto Eda. 43. su došli Njemci, koji su u to vrijeme imali glavni cilj da dostignu Tita i Jugoslaviju, ali nedavno, prema istoriji, u Vraku dole, to je ka Božaju, kad se ide graničnom prelazu Hani Oti Božaj, tamo ka Crnoj Gori, koji povezuje s Podgoricom, postoji jedan most koji su partizani digli u vazduh i spriječili prelazak u Jugoslaviji. Ali više štete nanijeo Mussolini, koji je pokrao kompletno zlato i srebro Albanije što imao, nego što su Njemci. Njemci su samo, bolje rečeno, prolazno ovamo dolazili kako bi dostigli do Jugoslavije. I kao što vidite, historijski Albanija je uvijek bila pod tuđim okupatorom. Nikad nije imala tu inicijativu da bude slobodna zemlja. 1878. godine, nekada davno, velika Albanija je postojala. Krf, Janina, Larisa, nemojmo da zaboravimo Skopje, Ohrid, Plav, Gusinje, Ulci, Tuzi, Kosovo, to je nekada bila velika Albanija. Ali čuveni Otto von Bismarck je u to vrijeme rekao: ne priznajem nikakvu zemlju po imenu Albanija, Albania is just a black point on the map, I will never accept it, to je bio rekao. I u to vrijeme Albanija izgubila tu teritorijalnu vrijednost, raspala se, i to je zato i uticaj i razlog zato što većina nacionalnih manjina dan danas živi po Crnoj Gori, po Makedoniji i šire, uvaženi gosti. Ali nemojmo da zaboravimo da Albanija ima 2,8 miliona stanovnika i 65% su muslimani, 25% su pravoslavci i 15% su katolici. Ali najljepše ono što imamo, to je ta tolerancija između religije. Nebitno da li si musliman, nebitno da li si katolik, mi se čas međusobno udajemo, ženimo, nemamo nikakav problem s time. I u mojoj porodici, ja sam musliman, ali vjerujte mi, imamo miksovano i pravoslavaca i katolika, sve zajednički slavimo. To je jedna od najljepših strana koje Albanci čuvaju, i ta vrijednost, ta tolerancija koja je zbog Envera Hodže nastaje, koja nam je sve to oduzeo.
fabrike marmura, cementa, petroleja, željezničke stanice, svega ima u Albaniji, tolikih resursa, 60% zemlje živi od poljoprivreda, ali od velikog turizma. Nemojmo da zaboravimo da prije korona pandemije Albanija je imala 2019. 8 miliona stranih gostiju i posjetioca, gdje je dobitak, prihod bio 2,9 milijardi eura uvaženi gosti, koji uglavnom u Albaniji postaje jedan od najjačih sektora. Ali također nemojmo da zaboravimo da je i Mussolini u to vrijeme, za vrijeme drugog svjetskog rata, pročerao i naše kralja, pošto Albanija je bila i kraljevina, Ahmet Zogut, koji potiče također uvaženi gosti njegova dinastija, koji dan danas ima naslednika, princ Leka Zogu, koji nema nikakvu funkciju, koji je vladao od 1928-39. godine, pobjegao je u Grčku, u krv, gdje mu je čak Hitler lično, kad je ženio Geraldinu, pošto je on bio prvi koji je taj razmak slomio, taj zid između muslimana, pravoslavke, pošto Geraldina je bila pravoslavka. I Hitler mu je čak poklonio Cabrio 540 u to vrijeme, kao poklon za svadbu. Preminuo je 60. godina u Francusku i njegovi ostaci su tek 2012. prebačene ovamo u Tirani, u Nacionalnom muzeju, koji je najveći, ubedljivi u Albaniji. I uglavnom, uvaženi gosti, u to vrijeme Albanija je slavila i 100-godišnjicu kao nezavisna zemlja. Jer po prvi put u istoriji 1912. godine, 28. novembra, proglašena je nezavisnost Albanije od Ismail Marija Bey Vlore u južnom gradu Vlore, uz podršku naših patriota iz Skadra i Sa Buletinija. I nemojmo zaboraviti Luić Gorakuća, koji je bio bivši ministar, poslanik. Oni su tu inicijativu preuzeli i proglasili nezavisnost naše zemlje, kako Albanija ne bi više gubila teritorije kao što se nekada dešavalo u prošlosti. Ali nemojmo da zaboravimo, osim toga, da mnogim zemalima u to vrijeme nije baš pašalo da Albanija bude samostalna zemlja. Možete me pratiti, ja sam se tek zagrevao. Može. Nego ja volim da imate što više informacija, ovo da se zove VOR, ovo je